Lider URE Dritan Abazović ovih je dana dao na desetine intervjua. Jedan od najznačajnijih je svakako zapoznati nemački politički nedjeljnik Spiegel. U razgovoru sa veoma dobrim poznavaocem političkih prilika u ovom regionu, Kenom Verseckom, predsjednik URE je govorio o ishodu izbora i postizbornoj situaciji u Crnoj Gori. Na pitanje o protestnom okupljanju pred njegovom kućom u Ulcinju, Abazović je odgovorio: "Te večeri nisam bio tamo. Kada sam saznao za to, prvo sam rekao u šali. Ljudi su me došli podržati. Istina je, vrši se veliki pritisak na mene. Trenutno sam i pod policijskom zaštitom." Na Verseckovu konstataciju da to zvuči veoma ozbiljno, lider URE je kazao: "Znam da postoji mnogo ljudi koji bi mi mogli nešto učiniti, ali ne bojim se. Pretnje su cena koju plaćamo kao političari, a one su također logične u trenutnoj situaciji. Ako uzmete u obzir jednu stvar, nakon ovog izbornog rezultata u zemlji ima veoma mnogo ljudi koji mogu puno izgubiti." Crna Gora je nedavno prvi put u svojoj istoriji bila svjedok demokratskog izbora vladara. Predsjednik Milo Đukanović i njegova Demokratska partija socijalista pretrpeli su velike gubitke na izborima 30. augusta. Posle tri decenije Milovog sistema država se suočava sa fundamentalnom političkom promjenom. Tri izborna saveza imaju tanku većinu u parlamentu i žele da vladaju zajedno, piše Spiegel u uvodu, ali i ističe problem. Ovi savezi su politički izuzetno heterogeni u rasponu od srpskih nacionalista i Putinovih prijatelja do socijalno-liberalnih zelenih. Dritan Abazović je lider najmanjeg od ova tri saveza liberalno-zelene koalicije Crno na bijelo, na izborima je dobila 5,5% glasova. Po pisanju Spiegla smatra se da je ovaj savez prevrnuo vagu. Abazović je zbog toga trenutno najtraženiji političar u Crnoj Gori. Prvi put u istoriji naše zemlje došlo je do političke promjene na izborima uprkos svim manipulacijama. Građani su glasali protiv autokratskog sistema u kojem su se predsjednik Milo Đukanović, njegova porodica i još nekoliko ljudi odnosili prema zemlji i eksploatisali je kao prema njihovom privatnom vlasništvu, rekao je Abazović.